I dok je u Palama otvaran rekonstruisani tunel, predstavnički dom Bosne i Hercegovine usvojio je deklaraciju o autoputu Beograd-Sarajevo koju je predložio Mladen Bosić. Njom je utvrđeno da trasa kroz Bosnu i Hercegovinu ide preko Tuzle, Brčkog i Bijeljine. To je izazvalo brojna reagovanja i Srpske. Posebno interesantno je da Bosić za trasu nije dobio podršku ni u matičnoj stranci. Deklaracija radi deklaracije. Tako bi se mogao opisati dokument o trasi autoputa Beograd-Sarajevo koji je danas usvojio parlament BiH, jer po svemu sudeći on neće proizvesti nikakav efekat. Predlagač Mladen Bosić ipak zadovoljan ishodom glasanja. Jedini kriterijum koji može da važi jeste da on zadovoljava najveći broj građana oba entiteta i Bosne i Hercegovine. Da ni u SDS-u ne podržavaju Bosićevu deklaraciju jasno je bilo kada ni Aleksandra Pandurević nije željela da glasa za nju, a prema nezvaničnim informacijama Bosić za ovu ideju nije dobio podršku ni od stranačkog šefa Vukote Govedarice. Nisam nikako glasala i nije prvi put iz razloga što ja zastupam interese moje izborne jedinice. Moja izborna jedinica je od Zvornika pa nadalje, posebno Birč mi je bitan i zato što ja smatram da trasa Beograda i Sarajeva treba da ide preko Zvornika, Vlasenice i svih ostalih. Ovom deklaracijom Bosić je nastavio da ni podaštava institucije Republike Srpske, poručio je SNSD-o Staša Košarac. Naše dalje osnovno mišljenje da predstavnički dom apsolutno neosnovano donosi deklaraciju o toj putnoj trasi iz jednog prostog razloga što do sada nikada u praksi predstavnički dom nije donosio, kad je u pitanju infrastruktura, nikakve deklaracije, niti bilo kakve rezolucije. Iako resorni ministar u savjetu ministara diplomatski nije želio da komentariše samu deklaraciju, poručio je da ona ne može obavezivati bilo koga prilikom donošenja odluke. Iskreno, ja ću ipak čekati neka to donese odluku, neka donese se odluka po tom pitanju kada sjednu svi predstavnici entiteta i države. Ovakva deklaracija suprotna je interesima Srpske i odlukama vlade, rekao je predsjednik Milorad Dodik, dodavši da je riječ o realizaciji bošnjačkog cilja da se Brčko poveže sa Sarajevom. Srpska, kaže Dodik, u svojim planovima već ima trasu prema Srbiji preko Brčkog i Bijeljine. Ne vidim potrebu za tako nešto. Odbacujem bilo kakvu saglasnost koju bi Republika Srpska dala, tako mi ostajemo na trasi Višegrad, Rogatica, Sokolac, Pale, istočno Sarajevo, Sarajevo. I u tom pogledu taj stav se neće mijenjati i mi nećemo dati saglasnost. U Ministarstvu saobraćaja i veza Republike Srpske Bosićevu deklaraciju vide kao pokušaj prikupljanja političkih poena i to od strane onih koji su protiv razvijanja mreže autoputeva i protiv usvajanja zakona o akcizama. Mi imamo svoja strateška dokumenta koja su kao takva definisali određene trase i određene prioritete. Takvi su prostorni plan Republike Srpske, takva je strategija transporta Republike Srpske, takva je strategija na nivou Bosne i Hercegovine, okvirna strategija koja je definisala određene pravce. Načelnici opština iz Republike Srpske, kroz koje je predviđena trasa preko Višegrada ka Vardištu, jednoglasno su protiv Bosićevog prijedloga. Taj put nam je preko potreban i mi svi moramo da udružimo snage kao što smo do sada radili da bi se taj put u narednom periodu izgradio. Srpska demokratska stranka podržava dokumenta koji je usvojila Republika Srpska. Organi stranke stoji za toga, tako da je to stvar, jer to nisu odluke, deklaracije, rezolucije i ostalo što se donese, u svakima pravo da podnese. Deklaracija će po svemu sudeći ostati mrtvo slovo na papiru, jer će konačnu odluku o trasi donijeti organi Republike Srpske u čijoj je to i nadležnosti. A strateški interes Srpske je poznat – autoput preko istoka Republike do Srbije.